Kaže autor, najjači dokaz, kaže, najjači dokaz imamu Maliku. Što kaže imamu Maliku? Što spominje autor posebno imama Malika? Neko je rekao, čuo sam. Ma Malikija. Zato što je imam Kurtubi Malikija. Kad nađete šafijskog učenjaka, on prvo što spominje imam Šafiju, ovo je jedno od mišljenja imama Šafije, on forsira mišljenje svoga imama i nema u tome ništa loše, on spomene i druge. Međutim, on je Malikija. Kaže, mišljenje imama, kaže Malika, koji kaže da niko ne može šta postiti, ni za koga. Kaže, njega, kaže, podupire, kaže, el qiyasul jali, jasna analogija. Jasna analogija je jedna od vrsta analogije. Kad se dijeli analogija, taj kijas, ima jasna analogija. Šta je jasna analogija? Jasna analogija je ona u kojoj je razlog, recimo zbog zabrane, došao spomenuti, a konsensusom učenjaka, došao je taj razlog, je došao u jasnom dokazu. Ili nema razilaženja među učenjacima da ono na šta se vrši kijas ili analogija, da je isto poput onoga što želimo da kijasimo, da analogno njemu spojimo u propisu. Isti su. To je jasna analogija i koja je, oko koje su manja razilaženja. Jel u redu? Kaže, to podupire jasna analogija. Zašto jasna analogija? Zato kaže što je namaz i post isti u tom propisu. Namaz i post su čisto tjelesni ibadeti. I zato kaže, ne može nam niko doći i pregovoriti, kazati, a dobro, a kako može neko za nekoga obaviti hađ? Zato što hađ u sebi ima, pored tjelesnog truda, ima šta i materijalni. Može se prijaviti na hađ bez para. Znači, moraš imati metak da odeš na hađ. Pa je hađ spojio tjelesni i materijalni ibadet. A post i hađ su poziti namaz su čisto šta? Tjelesni. Zato on spominja ovaj ovdje kijas, jasan kijas u redu. A ne da sebi da mu prigovoriš po pitanju hađa, jer kaže tu se razlikuje i badeti nisu šta isti, pa ne možeš analogno posmatrati jedno drugo.